Već skoro mjesec dana odbojkašice Srbijanke 014 pripremaju se za prvu sezonu u prvoj B ligi u istoriji kluba. Ovaj sportski kolektiv do sada je bio prepoznatljiv po uspjesima mlađih kategorija, a sada će i prvi tim nakon ulaska u viši rang, doduše administrativnim putem zbog odustajanja Žablja i Vrbasa, pokušati da se pozicionira na odbojkaškoj mapi. Ekipa je pretrpjela dosta promjena. Trenera Radovana Stojanovića, koji je otišao u inostranstvo, na klub je zamijenio Slobodan Ivović, a tim je pojačan poznatim licima kao što su Tomić i Pandeva iz lokalnog prvoligaša Valjeva, ali i Pantelićevom i Ristivojevićevom, dok traju pregovori sa blokerom Tijanom Ranitović. Trener Ivović kaže da je neophodno vreme kako bi se igračice različite generacije i nivoa znanja uklopile u skladnu celinu. Tu je dosta devojaka koje su u godinama od 14 do 18 godina, tako da su u periodu kada treba da prihvate neke nove tehnička saznanja i da napreduju, tako da je potrebno vreme da one podignu svoj tehnički nivo na viši nivo, a samim tim što je ekipa bila u nižem rangu prošle godine, to je dokaz da za ovaj rang treba mnogo više znanja. Znači, imamo nekoliko novih igračica koji su mahom iz okruženja, koje su bile u Valjevu ili tu na Ubu. Tako da ćemo probati da spakujemo ekipu da za ligu to bude neki dobar nivo. Kao što ste rekli, dosta novih igračica, igračica različitih generacija, sigurno i ovdje ljubitelji odbojke moraju imati strpljenja da bi došli tu i pravi rezultati. Pa izgleda, ja sam u principu dugo u ovom sportu i malo sam, bez obzira na što sam dugo, malo nestrpljiv da neki kvalitet pristiže brže. Međutim, u ovom poslu zaista to ne može preko noći. Potrebno je mnogo treninga, mnogo rada da bi se postiglo ono što želite, da dovedete ekipu na onaj nivo koji devojke zaista u potencijalu imaju. Tako da nadam se da, evo, u razgovoru sa ljudima iz kluba, da ove godine bi trebalo bude neka stabilizacija ekipe u ovom rangu, da ostvarimo određen kvalitet. Imamo dosta mladih igračica koje su dosta perspektivne, tako da kad i koliko ćemo mi da pružimo ove godine ili da li ćemo moći nešto više od toga, vidjet ćemo. Imate li kakvih informacija kako će biti prva B liga, obzirom da su i neke ekipe odustale od takmičenja, popunjavala se liga, da tako kažem, administrativnim putem prethodnih sezona, bilo je tu uvek nekih, po nekoliko jako kvalitetnih ekipa? Pa jeste, realno je da se sačeka još neko vreme i da se vidi na osnovu nekih saznanja kakve su druge ekipe, jer još nisu sve ekipe spakovale se. Mnoge ekipe tek dovode neke igračice kasnije, ali par tih beogradskih ekipa su, kao što je ekipa Partizana Beogradskog, koja je isto uzela mesto upražnjeno u ovoj ligi, sigurno veoma jaka. Znači, ima još jedna ekipa iz Beograda koje su, znači, u dobrim mogućnostima odnosu na nas da prikupe sve ono što otpadne od Vizure ili od Zvezde, tako da su oni sigurno favoriti ove godine, a za ostale ne znam, vidjet ćemo. Do sada je još rano reći koji je kvalitet drugih ekipa i gdje ćemo mi da budemo u celoj toj priči.